Povodom istorijskog uspeha koji su ostvarile osvojivši vicešampionsku titulu, u zgradi opštine Stara Pazova danas je organizovan prijem za odbojkašice i stručni štab odbojkaškog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove. Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, ovom prilikom odbojkašicama i članovima stručnog štaba uručio je prigodne poklone i zahvalnice. Ovo je rezultat koji ste vi postigle, ali malo je falilo da bude i titula. Jedan od najvećih uspeha sporta u Staroj Pazovi. U to ime ja vam se zaista zahvaljujem, jer ovim vašim rezultatima cela Srbija je čula Staru Pazovu, pa i šire, naravno, i Evropa, i sada ovo takmičenje koje stasne u Evropi, nadam se da ćemo biti prepoznatljivi kao opština i kao grad i Jedinstvo kao klub. Stara Pazova je posvećena sportu i dok sam ja na čelu opštine, bit će posvećena. Mi se trudimo, izdvajamo velika sredstva za sve sportove. Kažem, kako je i Boba rekao, posebno za kolektivne, jer znamo da su kolektivni sportovi na neki način ispred ostalih, ne znam da li je to pametno reći, ali tako je. I odbojka je sport koji ima tradiciju u Staroj Pazovi i ne samo u Staroj Pazovi kao mesta, nego u celoj našoj opštini. Predsjednik odbojkaškog kluba Jedinstvo Bogdan Mamuzić zahvalio se pre svega igračicama na trudu koji su uložile u borbi za titulu prvaka Srbije i što su osvojenim drugim mestom ostvarile istorijski uspeh za ovaj klub. A posebna zahvalnica upućena je opštini Stara Pazova, bez čije pomoći klub ne bi mogao da ostvari ovakav rezultat. Vama kao neko ko vodi ovu opštinu se zahvaljujem, jer bez finansijske pomoći, bez pomoći u objektima sportskim koje mi koristimo, ne bismo sigurno mogli da napravimo ovakav rezultat. Bez te pomoći nijedan klub u ovoj opštini, pa ni odbojkaški klub Jedinstvo, ne bi mogao da funkcioniše. Đorđu Radinoviću, predsjedniku opštine Stara Pazova, odbojkašice su poklonile potpisani dres, a sve igračice i članovi stručnog štaba odbojkaškog kluba Jedinstvo, kao poklon za postignuti uspeh, dobili su moderne ručne satove sa posvetom. Pošto se mi nismo nadale, naravno, ničemu, ovo je prelep gest. Ja sam stvarno pozitivno iznenađena i srećna sam za to. Želim da vam čestitam na uspehu koji ste postigli, a evo, koji je tvoj komentar na osvojenom drugom mjestu? Pa hvala puno, pa mi smo naporno i fino radile i naravno uvek radiš da imaš neki cilj, ta cilj je nama bila ove godine, naravno, titula. Išli smo fino ka tome, eto, na kraju nam je izmakla za dlačicu, ali bit će bolje sljedeće sezone. Seniorke odbojkaškog kluba Jedinstvo odlaze na zasluženi odmor, nakon kojeg ih očekuju pripreme za sljedeću sezonu, a predsjednik odbojkaškog kluba Jedinstvo Bogdan Mamuzić izrazio je nadu da će ove devojke već naredne godine uspjeti da najveću titulu u Srbiji donesu u Staru Pazovu.